Ok, više pitanja u ovom jednom ovoga pitanja. Prije svega ova turbulentna ovoga vremena. Ja bih rekao da mi imamo turbulentnu količinu medija koji imaju razumnu slobodu ili potpunu slobodu izvještavati o različitim temama na način na koji smatraju da je to za njih ovoga oportuno. I dobro da je tako. Isto tako da duše treba biti trezveno obazriv i razborit i ne nužno skakati na prvu i bezuvjetno prihvaćati kao aksiom ili nepobitnu istinu da je nešto stvarno turbulentno u mjeri u kojoj se to i prikazuje. Naime, što pokazuju podaci? Objektivni. Vi i ja, vjerojatno većina ljudi koji ovo gledaju, odnosno slušaju, živi bolje od naših roditelja, a samim time vjerojatno je isto tako neupitno da živimo još bolje od naših djedova i baka. Dakle, ono neki standard na koji smo se mi ovoga naučili, nazovimo to referentna točka, je znatno viši nego što je ovoga bio. I onda imate situaciju da kada dođe nekakva famozna recesija ili naznaka recesije, da će bruto domaći proizvod pasti za 1, 2 ili 3 ovoga posto. Iz perspektive naših referentnih točaka, mnogi to komentiraju kao poraz ili izrazito loše ovoga stanje, no međutim u relativnim terminima to je i dalje neusporedivo bolje. Mi čak da imamo pad BDP-a od 10 ili 20% bi živjeli puno bolje nego što su živjeli svi ovi koji sam sada ovoga naveo. S druge strane, isto tako uvijek kad neko nešto komentira, trebate shvatiti s koje pozicije ili kuta on dolazi. Dakle, ako se radi o klasičnoj politici ili politikanstvu, onda ne treba zamjeriti nekima koji imaju aspiracije biti ovoga na vlasti da zapravo nekritički ili plitko komentiraju određene ekonomske fenomene, pripisujući nekakve varijable ili stvari koje ovoga vide nekakvim navodnim negativnim ovoga trendovima ili lošem ovoga stanju. Dakle, oni dolaze iz te pozicije. S druge strane, imate jako puno ovoga novinara koji nemaju nužno loše ovoga namjere, ali su ograničeno upućeni u ovoga temu. I treća stvar je, intervali promatranja su zapravo postali puno ovoga kraći. Razumni intervali su intervali od nekoliko godina, ne od nekoliko ovoga kvartala. I onda se vrlo često uspoređuje šta je bilo prošli kvartal ili isti kvartal prošle ovoga godine. Sad, da li nešto 1 ili 2% više ili manje, to je statistički vjerojatno ovoga točno. Međutim, u kontekstu velike slike, da li je doista neki pokazatelj da stvari generalno idu u lošem ili dobrom ovoga smjeru, najčešće se pokazuje kao zapravo da od tog drveta ne vidite cijelu šumu. Dakle, što pokazuje podaci? Podaci pokazuju da mi zadnjih stotinja godina zapravo napredujemo. Ne napredujemo ovoga linearno, ali realno napredujemo. I sad se jedno od bitnih pitanja, tko je zaslužan za taj ovoga napredak? Većina ljudi ili dobar dio ljudi će vjerojatno reći da su za to zaslužene neke pametne državne ovoga politike. Empirijski podaci pokazuju da je najveći broj ljudi izašao iz siromaštva ili dobio priliku poboljšati svoj životni standard radi onoga fenomena kojeg se danas nerijetko u medijima okrivljuje za navodne probleme, a to je kapitalizam i slobodno tržište. Ajmo reći da krava koja nas sve skupa ovoga hrani zapravo nerijetko biva izložena ovoga kritikama, a isto tako nerijetko se zasluge za ono što je ovoga dobro pripisuju navodno nekakvoj providnosti nekakvih ovoga političara. Zapravo ja bih rekao da vrlo često mi napravimo usprkos nekim opstrukcijama ili postupcima od države i državnih ovoga birokrata koji nam se nameću ili prodaju kao donositelji solucija ovoga ili rješenja za probleme koje zapravo sami nazivaju ovoga problema ili ih problema nazivaju interesne skupine koje žele biti bliske s politikom kako bi radi svog vlastitog interesa nešto ovoga progurili. Tako da, generalno, ja mislim da je jako puno se priča o problemima i turbulencijama, ali kad se gleda velika ovoga slika i unatoč svim mojim izazovima koje imamo ovoga sada, jer ih smatramo izazovima iz perspektive naše današnje referentne ovoga točke, zapravo nikad nismo živjeli jednim komotnim ovoga života.